opština Odžaci vas poziva na dane Crvenokose boginje od 31. maja do 2. juna 2019. godine. Očekuje vas neverovatno bogat kulturno-zabavni program uz trodnevne koncerte. 31. maj, lokalni rock bendovi. 1. jun, Lexington Band. Potraži me, kad sloboda ti dosadi, kada ne preti se... 2. jun, Dejan Matić. Samo moja, ona me ljubi najbolje. Generalni pokrovitelji manifestacije, opština Odžaci, turistička organizacija opštine Odžaci, mesna zajednica Odžaci, medijski pokrovitelj, portal 025 RS. Vidimo se na danima Crvenokose boginje.